Većina tačaka na 21. sjednici Skupštine opštine Bijeljina usvojena je jednoglasno sa svih 30 prisutnih, a najveću debatu izazvala je tačka o nastavku izgradnje gasovodne mreže u Bijeljini. Grad Bijeljina, zajedno sa kompanijom Novi Sad Gas, koja je državna kompanija u Srbiji, ima firmu koja se zove Bijeljina Gas. Grad je vlasnik 20%, Novi Sad Gas je vlasnik 80% kompanije. Do sada izvršena ulaganja u ovaj projekat su negdje oko 31 milijun evra. Grad Bijeljina ima 20% zagarantovani koji ni na koji način neće biti spuštani, s obzirom da je danas opozicija postavila u par navrata pitanja šta se dešava ukoliko se povećaju ulaganja naših stranih partnera. To ni u jednoj varijanti, dakle, ni na koji način ne ugrožava grad, s obzirom da ćemo mi uvijek imati 20% i upravljačkih i prava koje se tiču raspodjela dobiti. Nedoumice u ugovoru BN-Gasa i grada Bijeljina, odnosno oko strateškog preduzeća koje učestvuje u formiranju novog preduzeća BN-Gas, iznijela je opozicija. Činjenica je da je investitor Novi Sad Gas došao u finansijske probleme i da oni imaju ozbiljne finansijske probleme i svi mi to znamo, ali se to čini mi se krije od javnosti, javnost treba da bude upoznata s tim, da ta firma ima ozbiljne probleme i da ne može da nastavi ni postupke eksproprijacije, ni sve ono što je vezano za izgradnju tog gasovoda koji će povezati grad Bijeljino sa priključnim gasovodom na Šepku. Neće biti projekat ugrožen taman da propane Novi Sad Gas. A ne može propast zato što iza njih stoji Srbija Gas ili bilo ko će doći na tako veliko ulaganje. Oni su ovih 9 godina, 8 koliko rade, uložili gotovo 30 miliona maraka u te projekte. Sav gas koji dođe iz Rusije mora proći kroz Srbija Gas i odnos sa Srbija Gasom veoma je važan. Istakao je Miloš Stevanović, gradski menadžer. Mi smo vlasnici kompanije za distribuciju. Naša je obaveza bila da napravimo gasovod i novo osnovana kompanija, na čiju će osnivanje saglasnost dati vlada i gdje će vjerovatno vlada Republike Srpske biti vlasnik, će u potpunosti tržišno isplatiti Bijeljina Gas, znači grad Bijeljina, njenog partnera, što znači da mi ni na koji način nećemo to izgubiti. Ovakve transakcije se uvijek rade obezbjeđene bankarskim garancijama ili avansnim uplatama. Odbornici Skupštine grada Bijeljina na današnjoj sjednici usvojili su odluku u kojom zgrada nekadašnje područne petorazredne škole u Račanskoj ulici ide na licitaciju, a na tom mjestu će nići još jedna višespratnica.